Dogovorim të hoxha, sfejmë, pak me nešto nesër, ne stegnova nešto natре. Te stegnova zašto mi imaš smrti na grbot na Kur'anut i na sunnetit na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato te stegnova. Zato ne živesh radosën, zato imash probleme se kujdet. Allah subhanahu wa ta'ala veli, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Allah subhanahu wa ta'ala on me velit što? Mi go sfërtit gërbot. Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Kur'anut. Na sunnetet e poslanikut sallallahu alaihi wasallam. To što mu sfërti gërb, ovo će žive jedan život su problemi. So stegnovanje na srce. Velit, وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. A sudnji din, ovo će ga ožive me, velit Allah subhanahu wa ta'ala, kako znajte? Slep. Ala Rabbi, lima hašartani a'ma wa qad kuntu basira. O Allah, zašto me stvori slep, koga ja zbog dunjalu kod gleda, ima v oči. Allah mu velit, كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Znaš zašto? Zašto tebe koga beže živ i v dunjalu, našite dokazi, našite argumenti, ideja tebe, ti mu svrteš grbo, mu svrteš grbo, ne sakaš da slušaš i praviš ga da imaš zabolajno. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. I danas kad ti se zaboraviš, odmah. Zaboravi se. Teško one što Allah subhanahu wa ta'ala go zaboravi na sudnji dan. Teško one.